Izgradnja autoputa Beograd-Sarajevo bit će jedna od tema razgovora srbijanskih i turskih zvaničnika tokom posete delegacije Srbije Turskoj, predvođene predsjednikom Aleksandrom Vučićem, izjavio je ministar trgovine, turizma i telekomunikacija Rasim Ljajić, koji će biti član naše delegacije. Ljajić je autoput Beograd-Sarajevo nazvao najvećim infrastrukturnim projektom i naveo da će se 7. maja u Ankari razgovarati pre svega o uslovima finansiranja tog projekta. Ti uslovi još uvijek nisu definisani, a mi se borimo za što nižu kamatnu stopu, rekao je Ljajić za TV Prva. Ministar je naveo da će teme razgovora biti i sporazum o slobodnoj trgovini, restauracija hamama u tvrđavi Golubački grad, Bajrakli džamije i kupatila braće Krsmanović. Kako je Ljajić rekao, bit će reći i o saradnji u oblasti šumarstva i vodoprivrede, urbanizma, saobraćaja, obrazovanja i energetike. To su projekti koji su manje više donacije turske vlade ili turske agencije za koordinaciju i saradnju. Nama je jako važno da se što pre počne sa realizacijom tih projekata da bi se razgovaralo o novim, kao što je autoput Beograd-Sarajevo, istakao je Rasim Ljajić.